Preduzeće Vode Srpske poziva stanovništvo, institucije i privredne subjekte koji se nalaze pored bujičnih vodotokova na području Srpske da u naredna 3 dana budu oprezni i preduzmu sve mere s ciljem zaštite ljudi i imovine od mogućeg izlivanja bujičnih vodotokova. Od sutra do subote 17. decembra očekuju se obilne padavine, vetar i sneg, posebno na jugu i zapadu Republike Srpske. U Hercegovini se očekuje od 90 do 150 mm padavina, a na zapadu i jugozapadu od 50 do 90 mm. Zbog obilnih padavina u kraćem periodu očekuje se rast bujičnih vodotoka i padavinskih voda na zapadu, kao i dodatni rast vodostaja u slivu reka Une i Sane, navodi se u saopštenju iz Vode Srpske.